Predsjednik Rusije Vladimir Putin, koji se obraćao na Međunarodnom ekonomskom forumu u Sankt Peterburgu, rekao je da partneri sa Zapada namjerno podrivaju međunarodne temelje u ime svojih geopolitičkih iluzija. Putinov govor je ranije odložen na 2 sata zbog hakerskog napada, saopštio je Kremlj. Počeo je pozdravom učesnika i gostiju na tribini koja se održava, kako je rekao, u teškom trenutku za čitavu svjetsku zajednicu. Ekonomija tržišta i sami principi globalnih ekonomskih sistema su bili ugroženi, rekao je Putin. Ruski predsjednik je dodao da je svet video sve veću važnost novih centara moći i da je stari svjetski poredak zasnovan na jednoj moćnoj sili po svojoj prirodi nestabilan. Amerika je proglasila pobjedu u hladnom ratu kao i London, a kasnije su o sebi razmišljali kao o bogovima na planetu Zemlju, koji nemaju obaveze, već samo interes. Svet vidi zaista revolucionarne tektonske promjene u geopolitici, rekao je Putin.